Zbog smanjenja prihoda od PDV-a opštine, Donji Žabar i Pelagićevo teško ispunjavaju svoje finansijske obaveze. S rukovodstvom Saveza opština i gradova uputili su zahtjev resornim ministarstvima da se koeficijent za ove dvije lokalne zajednice poveća. Konstatovano je i da je neophodno mijenjati kriterijume prikupljanja prihoda od indirektnih poreza i prilagoditi ih potrebama manjih opština. Preseljenjem dijela stanovnika iz Pelagićeva i Donjeg Žabara u distrikt Brčko umanjeni su i prihode ove dvije lokalne zajednice. Uz to, ove dvije zajednice na svom području nemaju srednje škole, što je također jedan od kriterijuma za određivanje povrata od PDV-a. Zbog toga je u budžetu Žabara od 2014. manje čak 60% prihoda, kažu u opštini. Tražimo nekih, ako je u mogućnosti negdje od 400 do 500 hiljada maraka da nam bude vraćen povrat PDV-a, s time da bi mogli da normalno lokalna zajednica funkcioniše. Indirektni porezi su zbog istih razloga u Pelagićevo umanjeni za 15%. Opština Pelagićevo ima izvorne prihode koji su 80% prihodi od poreza na dodatu vrijednost i mi smo u nekom prethodnom periodu zacrtali da se angažujemo na definitivno stabilizaciji prihoda od PDV-a. S tim su saglasni u Savezu opština i gradova. Tvrde da su ove dvije opštine zbog malog ubiranja indirektnih poreza najugroženije u Republici Srpskoj. Zato će već u ponedeljak uputiti predsjedniku Republike i resornim ministarstvima prijedlog da se ovaj problem što prije rješava. I da se solidarno, ako treba, svim opštinama ili gradovima, naravno kako Ministarstvo financija odluča, kako je već predlagano, poveća priliv od prihoda od PDV-a za ove dvije lokalne zajednice i do konačnog rješenja omogući njihovo redovno funkcionisanje. Ističu da će konačno rješenje biti usaglašeno sa novim kriterijumima prema kojima bi finansiranje od PDV-a stabilizovalo 15 najnerazvijenijih opština u Republici Srpskoj.